Sutra se u Bosni prije podne očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme, mjestimično u centralnim i istočnim područjima sa slabom kišom, a tokom dana postupan prestanak padavina i smanjenje oblačnosti uz više sunčanih perioda. Nešto manje oblačnosti i sunčanije očekuje se u Hercegovini. Jutarnja temperatura od 0 do 5, na jugu do 8, a najviša dnevna od 4 do 10, na jugu do 13 stupnjeva.